Predstavljajući strategiju u Palati Srbiji, ministerka poljoprivredi i zaštiti životного štretku Snežana Bogosavljevič-Boškovič varelaže slovo o značnem dokumentu, z kotrim definovani hlavni naprijamki rozvoju i prioriteti u sektoru poljoprivredi u najhodzacih 10 rokoh. Strategija je zacrtala izuzetno važne ciljeve za našu poljoprivredu. Neki od tih ciljeva su rast proizvodnje, stabilnost dohotka proizvođača, unapređenje konkurentnosti naših poljoprivrednika, tehničko-tehnološko unapređenje sektora, stvaranje uslova za razvoj ruralnih područja, stvaranje uslova za zaustavljanje procesa nestajanja sela. Strategija je prilapjovanje značne za Srbiju i u psihologinim zmislu, hvarela ministerka. Pretože nam vona dava vitor do hripta, že bi nadalje vredno robeli i namahališe realizova cilji kotri sme zarisovali za strategiju. Vona nahlašela, že značne, že biše na drahig u Evropskej uniji obezpečao kvalitet i kontinuitet u poljoprivrednej produkciji, že bi Srbija mogla rovnopravno učestvovati u targovišnim zmahanju z evropskima poljoprivrednikami. Ministerka podzekovala učešnikom kotri vyrobili strategiju, jak i donatorom kotri pomogli. U predstavljanju strategije učestvovali ambasadore Francuske i Njemecke u Srbiji, Christine Moreau i Heinz Wilhelm, jak i zamenjik šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Oskar Benedikt.